Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite novosti televizije Prijedor, a ovo su najvažnije vijesti dana. Dodik, Rusija spremna da investira u Srpsku. Iz budžeta grada Prijedora 130.000 maraka za subvenciju troškova đačkog prevoza. Kozarska Dubica, obilježen dan 11. pješadijske brigade Vojske Republike Srpske. Sve više proizvođača u Srpskoj okreće se organskoj proizvodnji. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik ocijenio je da je sastanak sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom bio veoma uspješan i konstruktivan, te da je Rusija spremna da investira i izgradi gasovod i dvije elektrane u Srpskoj. On je naglasio da su razgovarali o međusobnoj saradnji i da je upozorio predsjednika Rusije o finansijskom i ekonomskom stanju Republike Srpske. Danas je najvažnije, kao što vidimo u Europi i ostalom dijelu zapadnog svijeta, najvažnija energija. Mi u Republici Srpskoj imamo sreću da imamo dovoljno električne energije, ali nam je potrebna garancija da dobijemo za gas u onoj količini koju mi koristimo i naravno za naftu. I time bi mogli da riješimo tu vrstu naše neizvjesnosti. I tu smo dobili određene garancije. Garancije se odnosi na to da ćemo naći načina da Republika Srpska dobije dovoljno potrebne količine i da će to biti naravno u okviru dosadašnjih, recimo što se tiče ovoga gasa, u okviru dosadašnjih cijena. To znači da je to negdje 460 do 80, zavisno od transportnih usluga, za razliku od Europe koja to plaća od 2 pa do 3000, vjerovatno na zimu će to biti daleko više. Grad Prijedor raspisao je javne pozive za subvenciju troškova đačkog prevoza za srednjoškolce čije mjesto prebivališta je od škole udaljeno više od 4 km. Za ovu namjenu iz budžeta grada izdvojeno je 130.000 maraka. Na javni poziv grada Prijedora za subvenciju mjesečnih karata za prevoz Dragana Brezičanin iz Busnova prijavila je sina. Priča da njegovu mjesečnu kartu za prevoz do ugostiteljsko-ekonomske škole plaća 100 maraka. Ističe da će ova pomoć biti značajno rasterećenje za njihov kućni budžet. Pa mene znači mnogo. 3 školarca imam u kući, za mene znači mnogo. Znači karta iznosi 100 maraka, za mene je to velika prednost i velika pomoć. Grad Prijedor prvi put ove školske godine plaća 20% iznosa prevozničke karte za sve srednjoškolce koji su udaljeni 4 km od škole. Ovo je prvi put za sve srednjoškolce u iznosu od 20% koji putuju više od 4 km. Kao što sam već rekla, uzmeću u obzir aktualno poskupljenje kada govorimo o mjesečnim kartama, grad Prijedor je izrazio želju da pomogne na neki način svojim srednjoškolcima i da im olakša taj finansijski dio kada govorimo o troškovima za mjesečne karte. Pored ovog javnog poziva, grad Prijedor raspisao je i javni poziv za subvencije troškova prevoza učenika iz posebnih kategorija, poput učenika koji su bez jednog ili oba roditelja i učenika koji dolaze iz višečlanih porodica ili čiji su roditelji nezaposleni. Grad Prijedor je inače do sada imao osjećaj za te posebne kategorije, tako da su tu subvencije od 50% do 100%, s tim da učenici srednjih škola koji stiču pravo na subvenciju iz posebnih kategorija neće imati pravo na subvenciju koja se odnosi na ostale učenike srednjih škola u iznosu od 20%. Za subvencije troškova đačkih karata iz lokalne kase izdvojeno je 105.000 maraka. Pored toga, grad Prijedor izdvojio je i 25.000 maraka za subvencije karata svih učenika sa oštećenim sluhom. Ovi javni pozivi otvoreni su do 3. oktobra i dostupni su i na internet stranici grada Prijedora. U Kozarskoj Dubici obilježen je dan 11. pješadijske brigade Vojske Republike Srpske. U spomen hramu Svete Petke služen je pomen poginulim borcima, a ispred spomen ploče sa imenima stradalih položeni su vijenci. Bivši pripadnici 11. pješadijske brigade ponosno su obilježili 31. godinu od njenog formiranja. Prisjetili su se teških ratnih trenutaka kao i saboraca koji su ugradili živote u temelje Srpske. Komandant odbrane zapadnih granica Republike Srpske Pantelija Ćurguz ističe da su najveće vrijednosti iz proteklog rata upravo Republika Srpska i borci koji su je stvorili. Ovakav način pristupa i odnosa prema tim datumima, znači datumima ratnih jedinica, značajnim pobjedama i bitkama iz Otadžbinskog rata kao i datumima stradanja srpskog naroda i pripadnika vojske
je najbolji garant za očuvanje vrednosti iz otadžbinskog rata. Nema ih mnogo, znači ima Republika Srpska i imaju borci koji su dakle zahtjev politike da brani i odbrane svoj zadatak izvršili. Iz Lubičke boračke organizacije koja je organizator obilježavanja poručuju da se na ovaj način njeguje sjećanje na dane koji su bili presudni za očuvanje vjekovnih interesa i koji su donijeli mir na ovom prostoru. Krajem rata smo, znači, herojskom odbranom ovdje sjeverozapadnih granica Republike Srpske od agresije regularne hrvatske vojske sa, da kažem, ustaškim namjerama uspjeli se odbraniti, a time i Daytonski mirovnim sporazumom potvrditi i ovjeriti Republiku Srpsku. Svakako da naši borci ovaj dan uvijek doživljavaju i doživljavaju posebno septembarske dane. Mi to inače promovišemo da su to dani teški kad je srce čelika jače i to jeste i naša parola i slogan ovdje. Iz opštinske uprave koja je pokrovitelj ovog obilježavanja tvrdi da je veoma bitno njegovanje značajnih historijskih datuma. Ono što posebno izaziva emocije ljudi koji se nisu vidjeli godinama, taj istinski zagrljaj i stisak ruke, znači je nešto što veže te ljude iz ratnog perioda kada su stvarali Republiku Srpsku i koji su proveli mjesece i godine stvarajući Republiku Srpsku. Ono što svakako treba reći da treba da postane ovaj događaj još masovniji, mnogo ljudi više nije među živima, znači mnogi ljudi su već pomrli, ali ono što svakako treba raditi na njegovanje ovoga datuma i ove tradicije. U spomen hramu Svete Petke služen je parastos, a ispred spomen ploča gdje su ispisana imena poginulih boraca položeni su vijenci. Kroz jedinice 11. pješadijske brigade prošlo je više od 5700 boraca, ranjeno ih je 562, a poginulo 195. Ova Dubička brigada odlikovana je ordenom Karađorđeve zvijezde. Učestvovala je na mnogim ratištima širom Srpske i BiH i nije izgubila ni jedan kvadratni metar teritorije. Vršilac dužnosti direktora Investiciono-razvojne banke Republike Srpske, Dražen Vrhovac, dobitnik je prestižnog priznanja lider održivog razvoja, koje će mu biti uručeno na centralnoj svečanosti 12. Dunavskog biznis foruma u Novom Sadu u utorak 27. septembra. U obrazloženju odluke žirija o dodjeli nagrade navedeno je da je Investiciono-razvojna banka Republike Srpske prepoznata kao respektabilan činilac održivog razvoja i konkurentnosti u regionu, saopšteno je iz IRB-a. U okviru projekta Svi za zdravlje, zdravlje za sve, Omladinski savjet Prijedor organizovao je za mlade u Brzičanima prezentaciju zdrave kuhinje. U saradnji sa psihološkim savjetovalištem Psiholuminis održano je predavanje pod nazivom Tolerancija je moj izbor. Svi za zdravlje, zdravlje za sve. Projekat je Omladinskog savjeta Prijedor u okviru kojeg su u proteklom periodu organizovane brojne aktivnosti za mlade. Na prezentaciji u Brezičanima omladinci su imali priliku da nauče šta je to zdrava kuhinja, nutricionizam i zdravo kulinarstvo. Vrlo mi je drago i dobro je da se nauče mlađa djeca koja ne znaju o tome, da znaju šta trebaju unositi u svoju ishranu, zdravu hranu i kako ne bi ugrozile svoje zdravlje. U saradnji sa psihološkim savjetovalištem Psiholuminis održano je i predavanje na temu Tolerancija je moj izbor, koja je u stvari rezultat aktivnosti u okviru 12 dana mira koji je počeo u srijedu 21. septembra s početkom kada se obilježava Međunarodni dan mira, a završava 2. oktobra obilježavanje Međunarodnog dana nenasilja. Negdje smo primijetili da naše građanstvo doživljava kao svako odsustvo, da tako kažem, odsustvo bilo kojeg oblika nasilja, mir. Mi smatramo da je mir i tolerancija nešto drugo, da to podrazumijeva slobodu u svakom smislu te riječi, empatiju, uvažavanje jednih drugih, uvažavanje različitosti i prije svega prihvatanje istih. Kako ističu iz Omladinskog savjeta Prijedor, cilj im je da u okviru pomenutog projekta okupe što više mladih, kako bi sa njima podijelili korisne savjete o očuvanju fizičkog i mentalnog zdravlja. Ovo je još jedan način prezentovanja zdravih stilova života. Danas smo se odlučili na jednu lokaciju van grada, kao što smo radili i neke aktivnosti, časovi jahanja na Čokorskim poljima, časovi planinarenja na našoj ljepotici Mrakovici i tako dalje, da sad sve ne nabrajam. Imamo oko 50 učesnika danas, to su uglavnom srednjoškolci i omladinci u uzrastu od 15 do 30 godina.
Projekat Svi za zdravlje, zdravlje za sve, Omladinski savjet Prijedor realizuje u okviru regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu, koji finansira Evropska unija, sufinansira grad Prijedor, a implementira UNDP. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić rekao je da je sektor organske privrede najviše napredovao u posljednjih nekoliko godina u Srpskoj, podsjetivši da je prije 4 godine u Srpskoj bilo 20 organskih sertifikovanih proizvođača, dok ih je danas blizu 70. Mislim da smo na dobrom putu jer organska proizvodnja je vrlo atraktivna ne samo ovdje nego i u inostranstvu. Ovi ljudi koji izlažu svoje proizvode mogu da prodaju svoje proizvode. Republika Srpska, Bosna i Hercegovina imaju ipak zemljišta koja nisu toliko opterećena upotrebom pesticida, zaštitnih sredstava i dosta je zgodno i jednostavno proći taj period konverzije, tako da mislim da smo na dobrom putu. Naravno, ministarstvo podržava organske proizvođače na način da ih organizujemo, plaćamo im 50% sertifikata, imaju premiju, odnosno podsticaj po hektaru i po grlu od 400 do 600 maraka, imaju povrat za nabavku opreme od 50%. A upravo Dušanka Šurlan iz Novog Grada ima organsku plantažu šipka od 4 dunuma. Obrala je plodove uz pomoć porodice, prijatelja i komšija i počela pripremu pekmeza, za koji je potražnja do sada bila veća od proizvedene količine. Rijetki su oni koji se odluče da se vrate selu da tu žive i rade, a još rjeđi oni koji gaje šipak, ali jedno i drugo radi Dušanka Šurlan, koja je prije 5 godina na majčinom imanju u Petkovcu zasadila 2 dunuma šipka. 5. godina, nažalost voda mi još uvijek nije riješena, ove godine radim, prodajem, ja pravim pekmez, sav urod sa svoje plantaže ja prerađujem i pravim pekmez. Ove godine malo promotivno radim i sušeni šipak. Tako da jako sam zadovoljna, zasadila sam 3 sorte, u međuvremenu su mi imali još 2 sadnje, sad ukupno imam 600 biljaka. Je li ovo zahtjevan posao? Pa mogu vam reći da jeste. Domaćice koje prave pekmez od šipka znaju šta je to. Ja imam pomoć pasirke koju sam, ja ne kažem dobila, već zaradila odlazeći u Banja Luku na edukaciju. 3 mjeseca bila je nagrada za najbolju biznis ideju i tu sam ja pobjedila, od tih para sam sebi kupila pasirku. Danas se proizvodnja proširila pa je pod šipkom sad 4 dunuma, a Dušanka je zadovoljna i urodom. Ovo je sasvim dovoljno, biljke su dobre, dobro rađaju, nešto malo je bilo štete, ali s obzirom da ja ništa ne prskam, da je sve u eko uzgoju, ja sam prezadovoljna. Sve ide u preradu za marmladu? Jeste, sve ide u preradu i evo, sve do ove godine i sad isto nemam ništa zaliha, evo kuvam dan za dan. Tako da ja sam zadovoljna i prodajom i kupci su to prepoznali, naravno zdravije, dobar je. Gdje sve plasiraš? Pa ja sad kad bi rekla, znači s obzirom da malo ljudi dolazi sad zbog ove korone i zbog ovog svega, svi naši ljudi koji su ostali tu, oni kupuju pa šalju njima. Znači otišlo je od Kosova do Austrije, Švedske, Napale, Banja Luka, Prijedor, to da ne pričam, naš grad, gore Krajina, ne znam gdje je sve otišlo, ne znam gdje je sve, stvarno, i imam povratne informacije, što najbitnije da su ljudi zadovoljni, traže još, i ja radim, evo kuvam, pošto nemam ni kazana, ja to kuvam onako domaćinski u šerpi, i jedna šerpa, jedan dan i... Pa ja sam zadovoljna, malo jeste teško, ali dobro. Najbitnije je da ja to radim s ljubavlju. Ja navečer kad cipam ja i mama teglice, punimo, tu se sve zaboravi. Naravno moram da napomenem zašto se to zovu naše teglice, zato što meni svi pomažu. Meni svi pomažu na svoj način, od mame, svekrve, muža, djece, komšija koji mi dovozi, evo jutros mi je dovezao vodu. Pekmez od šipka iz Petkovca ne čeka dugo na kupce, jer riječ je o tradicionalnoj recepturi i prirodnim plodovima. U nastavku pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Ovo su još jednom najvažnije vijesti dana.
Dodik, Rusija spremna da investira u Srpsku. Iz budžeta grada Prijedora 130.000 maraka za subvenciju troškova đačkog prevoza. Kozarska Dubica, obilježen dan 11. pješadijske brigade Vojske Republike Srpske. Sve više proizvođača u Srpskoj okreće se organskoj proizvodnji. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste i ove subote bili sa nama. Prijatno veče i ostanite uz program Televizije Prijedor.